Pozdrav svima, moje ime je Sunčica Bandić i zajedno sa kolegicom Lunom Lilek sam osmislila projekt pod nazivom Zero Body. Luna je dobila koronu, zato nije danas tu sa mnom. Zero Body je naziv za plesnu predstavu i popratne plesne radionice. Taj projekt je nastao zbog pedagoškog iskustva kolegice Lune i mene. Već dugi niz godina radimo s mnoštvom djece. Uviđamo da ne postoji nekakva praksa odlaska u kazalište, gledanja plesnih ili bilo kakvih drugih predstava. Mislimo da umjetnost ima veliku moć da progovara o bitnim temama, na primjer u ovom slučaju o globalnom zatopljenju, onečišćenju i sličnome. Tako da bi prvi dio projekta bile organizirane plesne radionice u osnovnim srednjim školama u Opatiji, u kojima bi se prolazili koreografski zadaci koje nas dvije same koristimo u predstavi. Tako se olakšava čitanje predstave i shvaćanje same biti predstave. Koreografski materijal koji bi koristili u predstavi bio bi izravno povezan sa količinom scenografije koja se nalazi na sceni. To bi bili nekakvi papiri, celofani, plastika i slično, na način da bi naše kretanje bilo otežano i teško zbog količine materijala koji se nalazi na sceni i time bi prenijeli ideju da nam je za kretanje, to je život, potrebno puno manje stvari nego što mislimo da je. Također se aludira na aktualni problem sa otpadom u svijetu i potiče pojedinca da razmisli o uporabi materijala u svakodnevnom životu. Isto tako, zašto smo odabrali baš ovaj natječaj u Opatiji? Mislimo da postoji veliki problem sa centralizacijom umjetnosti, to je većina predstava se izvodi u Zagrebu, pogotovo plesnih, tako da mi je velika želja plesnu umjetnost proširiti negdje izvan Zagreba. To bi bilo to. Eto, hvala vam puno i držite vam fige.